Burna povijest monumentalne zgrade Hrvatske narodne banke na Trgu hrvatskih velikana počinje 1927. 18. lipnja te godine svečano je otvorena palača Zagrebačke burze za robu i vrednote. U 1907. godine osnovana je i sekcija za robu i vrednote unutar trgovačkog doma. Dakle, ona se nekad i naziva burza, ali u pravilu kada gledate dokumente onda vidite da je imala taj naziv sekcija za promet robom i vrednotama. U početku su se trgovci okupljali u velikoj kavani koja je tada stajala na ovom mjestu. Nekoliko godina kasnije sele u Jurišićevu 1, u novu zgradu trgovačkog doma, a zatim 1921. unajmljuju još veće urede u zgradi u Hacovoj 14. Mnogi vidješe se već imućni i obezbijeđeni za sav svoj daljnji život, pisao je časopis Zagreb, i htjedoše uvijek provesti samo još jednu jedinu posljednju transakciju prije nego što će se povući sa klizavog parketa burze. I upravo kod te posljednje špekulacije posrnuše. Uskoro burzovno vijeće kupuje zemljište na tadašnjem sajmištu u Draškovićevoj ulici i raspisuje pozivni natječaj za 6 vrhunskih arhitekata. Palača sama imati će biti izvana reprezentativnog oblika bez bespotrebnih ukrasa, tako da će svojim ozbiljnim i solidnim izgledom pristajati u onaj okoliš koji će se tečajem vremena izgraditi u jednu trgovačku prometnu četvrt grada. Pisalo je u pozivu. Žiri je nakon dugog vijećanja odlučio povjeriti posao nadahnutom i u poslu vrlo hrabrom arhitektu Viktoru Kovačiću. Nakon iznimnog rješenja za samu palaču, Kovačić je jedini od pozvanih arhitekata ponudio i rješenje za ulaz u novu gradsku četvrt. On je svakom zadatku pristupao potpuno individualno i nema elemenata koji bi se mogli prepoznati kao ponavljanje već nečega ranije riješenog. Potka je zapravo idejna, a svodi se na fantastičnu upornost na izvrsnosti. Po tome je on i rodonačelnik onoga što popularno nazivamo Zagrebačkom arhitektonskom školom. Mladi genijalac iz Humana Sutli, bečki učenik slavnog Ota Wagnera, do tada je u Zagrebu uglavnom radio obiteljske vile i najamne zgrade. Prije palače burze potpisao je samo jedan monumentalan objekt, župnu crkvu Svetog Blaža. Kovačić je jednom neobičnom upornošću odlučio svoj radni vijek posvetiti Zagrebu. Zgrada je kontroverzna po svojoj naizgled retrogradnoj vanjštini, koja je neoklasična. Međutim, s druge strane, kuća je i po svojoj prostornoj organizaciji i po svojim konstruktivnim elementima isključivo moderna. Prvi radovi počeli su 1923. godine, a kako već godinu dana kasnije Kovačić umire, nadzor nad projektom preuzima njegov partner Hugo Ehrlich. Ja bih to nazvao virtuoznom kompozicijom u trećoj dimenziji. Kad gledate glavni presjek zgrade, kad vidite manipulaciju sa visinama, razinama, nivoima, etažama, tu vještinu, a s druge strane tu briljantnu čistoću prostornog rješenja, to je zgrada koja je pa gotovo nenadmašena do dana današnjeg. Detaljna natječajna dokumentacija opisuje ponude i mogućnosti tvrtki iz onoga doba. Investitor je morao pregledati brojnu dokumentaciju kako bi našao najbolje materijale za gradnju i najmoderniju opremu, specijalne vage, trezore, kase.
Komunikacijska oprema posebna je priča. Interna komunikacija ugrađena je u sve važnije urede, a o telefonskoj centrali koja je omogućavala paralelno direktno telefoniranje za više korisnika raspitivali su se uz pomoć konzulata čak i na burzi u Cirihu. Gradnja ne ide posve po planu i mnogi se izvođači žale jedni na druge kako bi opravdali kašnjenje, jer u to je doba bilo uobičajeno da izvođači uplate jamčevinu koju u slučaju nepoštivanja rokova gube. Dosadašnje smještavanje kamenih ploča zahtjeva i 5 do 6 puta više vremena nego li inače treba kod normalnog toka takove vrste gradnje, žali se u svom dopisu građevno poduzetništvo Skopal Juričić i Batušić. Krivnju svaljuju na dobavljača ploča i traže da se procedura postavljanja promijeni, a njima izgubljeno vrijeme nadoknadi. Dioničari burze željeli su da zgrada u svakom pogledu bude posebna. Naručen je posebno dizajniran namještaj koji već na prvi pogled simbolizira snagu i stabilnost institucije. No, tako ambiciozni planovi, svega nekoliko mjeseci prije početka do tada nezapamćene svjetske financijske krize, umalo su potpuno propali. Dokle god smo se dosad čvrsto nadali da ćemo moći iz vlastitih sredstava podmiriti sve izdatke oko izgradnje naše palače, nismo se obraćali za pomoć nikome. Pisali su dioničari direktorima prve hrvatske štedionice, Hrvatske eskomptne banke i još 5 velikih banaka. Za dovršetak palače nedostajalo im je 10 milijuna tadašnjih dinara, uz 5 milijuna koje su se nadali beskamatno posuditi od države. Banke su kredite na sreću investitora odobrile i u subotu, 18. lipnja 1927. Burza je otvorila vrata svoje nove palače. U ovo predvorje ušetali su praćeni pljeskom burzovnih mešetara i članova burze ugledni gosti iz cijeloga svijeta. Bili su tu predstavnici Bečke, Praške, Budimpeštanske, Ljubljanske, Novosadske i Beogradske burze, državni i crkveni velikodostojnici. A iz Beograda stigli su između ostaloga izaslanik kralja, divizijski general Marković i ministar financija dr. Spaho. Naša je burza svojim dobrim glasom u inostranstvu i priznatim autoritetom svog obraničkog suda postala i za Zagreb i za cijelu kraljevinu prevažnom institucijom, rekao je u svom govoru u velikoj dvorani tadašnji predsjednik burze dr. Stanko Šverljuga. Iz programa otvaranja saznajemo da je galerija rezervirana za gospođe, a istog dana u hotelu Esplanade organiziran je i svečani ručak. Svi su se posjetitelji divili palači i to ne samo zbog arhitekture. Zgrada je imala vlastitu telefonsku centralu, električnu transformatorsku stanicu, knjižnicu, čitaonicu, poštanski ured, tiskaru, restoran i liječnika. Palača je imala i centralno grijanje, a djelomično je bila i klimatizirana. Gosti su otišli, a odmah poslije njih ove su urede zaposjeli ovlašteni burzovni mešetari. Njih nije bilo mnogo. 10-ak za vrijednosnice, a još manje za robu. Nije ih trebalo više jer članovi burze mogli su sami u ovoj velikoj dvorani izvikivati ponude. Mešetari su bili nezaobilazni samo u zaključivanju poslova. Trgovanje je počinjalo svakog dana točno u podne i trajalo sat vremena. Bilo je olakšano i novim tehnološkim dostignućem. U dvorani su se nalazile 52 telefonske govornice sa svjetlosnim signalima. Iz njih su burzovni mešetari paralelno mogli primati upute svojih klijenata, a dio kabina koristile su i banke za direktnu vezu sa burzom. U dvorani se nalazio i sat koji je bio automatski usklađen sa svim ostalim satovima u zgradi. Vrijeme je ovdje doslovno bilo novac. Dvoranu nadvisuje dvostruka kupola koja zahvaljuje izvrsnu akustičnost. Prostor između unutrašnje i vanjske kupole jamčio je toplinsku izolaciju, a ventilacijski otvori omogućavali su provjetravanje vrlo često u zavrele situacije. Velika svjetska kriza nije se odrazila u našim krajevima 29. godine. Odrazila se politička kriza,
ali gospodarska kriza započela je tek u jesen 1931. godine kada je došlo do sloma prve hrvatske štedionice. Tada su na čelo svih novčanih ustanova, pa i na čelo Zagrebačke burze postavljeni komesari. Međutim, burza je održala svoje poslovanje u jednom smanjenom obimu, dakako nemajući pravo da trguje sa devizama, ali je ona pomogla izvlačenju iz krize, jer ovdje su radili činovnici koji su dobro znali njemački i koji su zapravo pomogli izvlačenju cijele Jugoslavije iz krize 1934. godine, kada je sklopljen trgovački ugovor sa Njemačkom i kada je Treći Rajh počeo kupovati sve tržne viškove koje Jugoslavija mogla proizvesti. Na burzi je u to doba bilo izlistano 20-ak novčarskih zavoda i još toliko tvrtki, sama krema tadašnjeg hrvatskog gospodarstva. Među najtrgovanije se svakako ubrajaju ISIS dioničko društvo za drogu i kemikalije, Industrija drva Slavonija, Dubrovačka parobrodska plovidba i Jadransko hotelsko i kupališno društvo sa Sušaka. Kada je trgovina bila dogovorena, iz sefova smještenih ispod dvorane naručivane su protrgovane vrijednosnice. Gremijalna dvorana bila je posljednje mjesto provjere. Kasnije je ovdje bila brojačnica, a danas gremijalnu dvoranu koriste tragači za krivotvorinama. Ovo je dvorana burze roba. Nudila su se ovdje hrvatska, bosanska i štajerska jaja, dok je kava, na primjer, stizala iz Kostarike, Gvatemale, Kolumbije i niza drugih zemalja. Osim toga, na tečajnici su se našli peraći sapun, suhe šljive, svinjska mast, pekmez i modra galica. A te 1926. godine na burzi se mogao kupiti i benzin. Zagrebačka burza posebno je bila ponosna na svoj obranički sud, arbitražno tijelo kojem su se gospodarstvenici obraćali rađe nego državnim sudovima. Sud je zasjedao u ovoj dvorani, danas popularno zvanoj Potkova, ispod slogana Zakon i pravičnost, koji je bio urezan na ovoj ploči. Obraničkom sudu obratila se tako u prosincu 1931. godine Hrvatska banka, koja je tužila kreditni zavod u Ljubljani radi priznanja i izvršenja posla od 4000 komada obveznica ratne štete. Parnica je jednoglasno riješena u prvoj intenciji u korist Hrvatske banke. Burzom je upravljalo vijeće Zagrebačke burze za robu i vrednote koje je zasjedalo u ovoj dvorani. Ono je izdavalo dozvole burzovnim mešetarima, imenovalo komisiju za utvrđivanje tečajeva, odobravalo uvrštenje novih dionica i općenito brinulo se o poslovanju burze. Danas ovdje zasjeda Savjet HNB-a, najviše tijelo Hrvatske narodne banke, na čijem je čelu guverner. No nije tih 20. godina vijeće Zagrebačke burze brinula samo svjetska gospodarska kriza. Ljubomorni beogradski konkurenti, podržani od kraljevskog ministra Kumandija, vrebali su priliku da zatvore Zagrebačku burzu i pripoje je Beogradskoj. Zapisnici sjednice upravnog odbora vrlo su zanimljivo štivo. Na sjednici 21. ožujka 1928. brisane su neke kotacije, dodavane nove, a odlučeno je i da burza donira 1000 dinara za podizanje spomenika kralju Tomislavu. Odbijene su brojne druge molbe za donacijama, ali je zato meštru Kordiću zbog bolesti odobreno smanjenje najamnine za prvi semestar i to za 50%. Svim tim događajima svjedočio je burzovni tajnik koji je stanovao u raskošnom stanu koji se nalazi u samoj zgradi. Početak Drugog svjetskog rata donio je daljnji pad prometa 1942. i prisilno iznajmljivanje zgrade Ministarstvu pravosuđa i bogoštovlja. Kraj strašnog rata donio je i definitivan kraj burze za robu i vrednote. Jugoslavenski komunistički režim ukida burzu i plijeni njezinu imovinu, a zaposlenike otpušta. Budući da Zagrebačka burza za robu i vrednote kao ustanova više ne radi, primoran sam vam otkazati službu, pisao je blagajniku Stjepanu Fricu privremeni upravitelj konfiscirane imovine Eugen Senji. U zgradu uskoro useljavaju podružnica Narodne banke Jugoslavije i tadašnja služba društvenog knjigovodstva. Osamostaljenjem Republike Hrvatske, palača nekadašnje burze za robu i vrednote
postaje dom jedne od najvažnijih državnih institucija Hrvatske narodne banke. Pandže, koje su nekad simbolizirale snagu hrvatskog gospodarstva, danas su u službi stabilne kune. Hrvatska narodna banka osnovana je 23. prosinca 1991. a istog je dana u promet puštena i privremena valuta hrvatski dinar. Nakon obuzdavanja inflacije stabilizacijskim programom iz 1993. 30. svibnja 1994. uvedena je i kuna. Hrvatska narodna banka neovisna je državna institucija koja za cilj ima stabilnost cijena. Zadužena je za monetarnu i deviznu politiku, upravljanje međunarodnim pričuvama, izdavanje novčanica i kovanog novca, a nadzire i poslovanje kreditnih institucija i platni promet u državi. Radom i znanjem svojih zaposlenika Hrvatska narodna banka postala je moderna središnja banka koja posluje prema standardima Europske unije.